U srpskom selu Gubin u opštini Livno počela je trodnevna manifestacija Zavičajni dan i Gubinske parohije, koju organizuje Zavičajno udruženje Ognjište. Pored malobrojnih povratnika, manifestacija je okupila Srbe iz ovog kraja raseljene širom svijeta. Od prijeratnih 600 domaćinstava u 7 sela Gubinske parohije je danas tek 30 kuća srpskih povratnika. Vratio se, me želja vukla. Ja sam mogao ići i vani da sam, ali mi sam uvijek vuklo za Troglav i moje radno mjesto. Troglav je u Gubinu okupio i na stotine onih koji se barem za sada nisu odlučili na povratak. Prijatelji, rođaci, školski i drugovi familije, sve mi je tu. I to mi je srce najpunije. Džaba Njemačka, džaba Novi Sad, ali ovo je rodni kraj. Ne, a Srbina ovdje da se ne naježi od zadovoljstva, od sreće. Vidite gdje mi pripadamo i gdje smo mi daleko od granica Republike Srpske. Očuvanje tradicije je samo jedan od ciljeva manifestacije. Podstičemo ljude da dolaze u svoj zavičaj i da mi ne zaboravimo zavičaj iako smo otišli u rasejanje. Potrebno je da svi Srbi porijeklom iz federacije izvadi lična dokumenta, izvadi lične karte da bi mogli da učestvuju aktivno u svim procesima koji se dešavaju na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Povodom slave hrama Uspenja Presvete Bogorodice u Gubinu osveštan je novo izgrađeni mozaik. U toku je i izgradnja crkvenog konaka. Nadamo se da ćemo za godinu ili dvije završiti da bi ga mogli staviti u funkciju, da ljudi mogu da ga koriste za svoje potrebe kada dolaze ovdje da borave. Prva pomoć za izgradnju konaka iz Republike Srpske stigla je već danas i Srbija je obećala sredstva. Zavično udruženje Ognjište, koje nas je pozvalo na ovu manifestaciju, je aplicirano na javni poziv gdje ćemo obezbediti sredstva za donaciju kojima ćemo da doniramo pomoć za završetak ovog parohijskog doma. Vlada Republike Srpske, odnosno sekretarijat za obnovu parohijskog doma pri crkvi ovdje u Gubinu, izdvojio 5000 maraka za pomoć u izgradnji parohijskog doma. Vlada Federacije BiH ne obraća pažnju na težak život srpskih povratnika. Istovremeno, Vlada Republike Srpske samo u nekoliko proteklih godina izdvojila je preko 11 miliona maraka za pomoć povratnicima.